Dobro večer, uvaženi gledalci, veliki pozdrav iz studija Srpske radiotelevizije. Pratite emisiju Sedmica Plus, emisiju u kojoj dajemo kratak presjek najvažnijih informacija o dešavanjima tokom proteklih 7 dana u Crnoj Gori, Srbiji, regionu i svijetu. Delegacija crnogorske vlade položila je vijenac na grob kralja Nikole povodom 100 godina od njegove smrti, a građani Cetinje su ga zatim ubrzo uklonili. Želim da iskažem veliki pijetet prema čovjeku koji je bio državnik, ratnik, diplomata, mudrac, pjesnik i ono što je najvažnije reformator. Crna Gora ima koga da slijedi, kazao je Krivokapić nakon polaganja vijenaca na grob kralja Nikole. U delegaciji vlade bili su premijer Zdravko Krivokapić, ministarke odbrane i prosvete, nauke, kulture i sporta Olivera Injac i Vesna Bratić i ministar pravde i ljudskih i manjinskih prava Vladimir Leposavić. Polaganje vijenaca u toku intoniranja državne himne ispratile su ovaci i zvižduci okupljenih građana. Građani su skandirali "Nije ovo Srbija", čuli su se i povici "U izdajnici" upućeni delegaciji crnogorske vlade u momentu polaganja vijenaca. Skup je obezbeđivao veliki broj policajaca koji su napravili kordon između okupljenih građana i dvorske crkve na Ćipuru, u kojoj se nalaze posmrtni ostaci kralja Nikole. Podsjećamo, grupa građana okupila se na Cetinju u znak protesta zbog polaganja vijenaca na grob kralja Nikole povodom 100 godina od njegove smrti. Episkop Budimljansko-Nikšićki, administrator Mitropolije Crnogorsko-Primorske, gospodin Joanikije, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u sabornom hramu Svetog Vasilije Ostroškog u Nikšiću. Nakon liturgije preosvećeni vladika je odslužio pomen kralju Nikoli I. Petroviću povodom 100 godina od njegovog upokojenja. Obraćajući se riječima arhipastirske besjede, vladika je podsjetio da je on bio ktitor Nikšićkog sabornog hrama, te da je dužnost crkve da se pomoli za njegovu dušu i sjeti njegovih velikih zasluga. Istakao je da je kralj Nikola, nošen kosovskom idejom, kao mlad pjevao "Onamo namo", gdje treba da pođe naoružan sa svojom vojskom da oslobodi Kosovo i Metohiju, Milošev grob, Pećku patrijaršiju, Visoke Dečane. Boga je i toga udostojio, te je oslobodio i sjever Crne Gore i cijelu Metohiju, a uči balkanskih ratova dogovarali su se on i kralj Petar. Bila je jedna ideja, jedna misao. A u osnovi te ideje i te misli je naša sveta pravoslavna vjera, kojem je duboko bilo prožeto srce velikoga i uzvišenoga gospodara kralja Nikole. Kralj je u starosti, ocijenio je vladika Joanikije, doživio teške dane dijelom i svojom krivicom, ipak nikada ne treba zaboraviti da je bio veliki čovjek, junak, vojskovođa sa velikim ratnim uspjesima, ne da osvaja tuđe teritorije, nego da oslobađa svoju djedovinu, kazao je vladika Joanikije. Mnogo je svetinja podigao i ukrasio, i vjeru pravoslavnu uveličao, i njome bio prožet, i nasljeđe Nemanjića isticao. Ovdje je napisao onu svoju poemu o Svetom Savi. Naravno, uvijek je naglašavao da su Nemanjići rodom iz Zete. Time se ponosio. Mi danas ovdje sjećamo se njegove vjere i njegovih zasluga i posebno u ovome svetome hramu sjećamo se kako je poveo svoju malu, ali hrabru junačku vojsku, objedinio Crnogorce i Hercegovce da se oslobađa djedovina Svetoga Save i njegove ljubavi prema svojim junacima koji su izginuli za oslobođenje našega otačastva, te im je za spokoj njihovih duša podigao ovaj veliki hram. Svetom bogosluženju i pomenu u Nikšićkom sabornom hramu prisustvala je ministarka prosvete, nauke, kulture i sporta u vladi Crne Gore Vesna Bratić.
U Crnogoru je tokom protekle sedmice stigao kontingent od 30.000 doza kineske vakcine Sinopharm, koje su u prostorijama Montefarma dočekali ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović i ambasador Kine u Crnoj Gori Liu Jin. Vrijedna donacija Kine Crnoj Gori je još jedan dokaz izuzetno dobre saradnje i tradicionalnog prijateljstva dviju zemalja i naroda, saopšteno iz vlade Crne Gore. Upućujući veliku zahvalnost narodu Kine i zadovoljstvo što su danas kineske vakcine Sinopharm iz donacije Narodne Republike Kine stigle u Crnu Goru, ministarka zdravlja izrazila je očekivanje i nadu da će ovakvih susreta u budućnosti biti još i pozvala sve građane da se odazovu vakcinaciji. Nadam se da će ovakvih susreta u budućnosti biti još i pozivam naravno sve naše građane da se vakcinišu, da se odazovu vakcinaciji i vjerujem da će broj vakcinisanih biti onakav kakav i mi očekujemo. Još jednom naravno koristim ovu priliku da apelujem na građane da je veoma važno da se pridržavaju svih mjera jer proces imunizacije zahtijeva određeno vrijeme da bi bio apsolutno siguran za svakoga ko se vakciniše. Shodno tome molim još jednom građane i apelujem na njih da sve epidemiološke mjere poštuju u cilju zaštite sopstvenog zdravlja i zdravlja svih građana Crne Gore. Još jednom iskazujem veliku zahvalnost i radost zbog dolaska kineskih vakcina u našu državu. Ovo je još jedan veliki dokaz prijateljskih odnosa i velike solidarnosti između naše dvije države i zato želim da se u ime kompletne vlade, u ime premijera i u ime Ministarstva zdravlja i svoje lično ime još jednom zahvalim Republici Kini, svim njihovim građanima, njegovoj ekscelenciji i predsjedniku države Kine. Izvanredni i opunomoćeni ambasador Narodne Republike Kine u Crnoj Gori Liu Jin izrazio je zadovoljstvo što svjedoči dolasku 30.000 doza kineskih vakcina koje je njegova zemlja donirala Crnoj Gori. I verujemo da će kineska vakcina pomoći Crnu Goru da što ranije pobjediti u borbi protiv pandemije i da obnovi svoj ekonomski tok. I srdačno se nadam i verujem da će crnogorski narod biti kao kineski narod da što ranije da otvori novo poglavlje svog života i svog rada. I također ova donacija upravo pokazuje koncept zajednice ljudskog zdravlja i Kina je pridružila inicijative Svjetske zdravstvene organizacije COVAX i također kineski predsjednik Xi Jinping je objavio da će kineska vakcina postati globalni javni proizvod koji će biti kineski doprinos osiguranju pristupačnosti i dostupnosti vakcina u zemljama u razvoju. Podsjetimo, do sada je u Crnu Goru stiglo 2000 ruskih vakcina kao donacija Srbije, dok smo još 5000 doza nabavili iz Rusije. U prvih 5 prioritetnih kategorija za vakcinaciju protiv virusa korona nalazi se 110.000 ljudi. Objavljeno je utorak na sajtu covidodgovor.me. Posebne protivepidemijske mjere koje važe za opštine Budva, Tivat i Herceg Novi uvedene su i za opštinu Ulcinj, kazao je direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić na konferenciji koja je održana u zgradi vlade. Sve aktuelne mjere ostaju na snazi, kazao je Galić. Zbog smanjenja gužvi koje se javljaju pri izdavanju doznaka i dozvola bit će prekid rada prvostepenih socijalnih i ljekarskih komisija u oblasti socijalne i dječje zaštite u centrima za socijalni rad od 24. marta, kazao je Galić. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović kazala je da proces vakcinacije teče po planu, ali da je opterećenost zdravstvenog sistema na visokom nivou, da je povećan kapacitet za COVID pacijente. Ona je rekla da je zagovarala još strožije mjere već od danas, ali da je konsenzusom donijeta odluka da se još desetak dana pokuša prevazići postojeće stanje i kriza. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić poručio da je sprovođenje mjera najbitnija stvar u ovom trenutku. Kazao je da je pandemija koronavirusa finansijski i ekonomski problem. On je podržao inicijativu ministarke Borovinić-Bojović za povećanje zarada u zdravstvu.
Kao prva mjera treba da se desi jednokratna isplata svim radnicima direktno uključenim u borbu protiv COVID-a od 250 eura. U martu će da se isplati taj novac, tako da možete računati na to. Znamo da je to minorna stvar i da neće značiti toliko, ali je poruka da vlada misli na vas, kazao je Spajić. Državni sekretar u Ministarstvu financija Janko Odović kazao je da je vlada odlučila i da pooštri kontrolu sprovođenja mjera uz pomoć pripadnika uprave policije zaposlenih u upravi za inspekcijske poslove i vojske Crne Gore. Premijer Zdravko Krivokapić obratio se građanima povodom epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, kazavši da je situacija zabrinjavajuća i da je zdravstveni sistem na granici izdržljivosti. Zdravstveni radnici su pravi heroji i bez obzira na premor izvršavaju sve svoje zadatke i obaveze. Mi moramo da se držimo zajedno, jer ovo nije pitanje niti vlade, niti skupštine, niti bilo kojeg drugog institucionalnog dijela, to je pitanje svih nas. Da bismo uspjeli da živimo sa COVID-om, moramo zajednički da izađemo iz bitke koja je pred nama već godinu dana. Nije problem ovoga stanja trenutnog loše mjere. Problem je nepoštovanje mjera i zato smo odlučili da krenemo u akciju time što ćemo svi zajedno doprinijeti da izađemo iz ovoga problema. Da bismo izašli iz ove problematike, opredijelili smo se da to radimo putem koji je drugačiji. Da ne zatvaramo se u ovom trenutku, ali mjere ako ne budu dale efekte u ovih 10 dana, nagovještavaju i taj scenario koji je najlošiji, a to je potpuno zatvaranje Crne Gore. Ja se svim građanima Crne Gore izvinjavam zbog toga što u određenom vremenskom periodu nijesam nosio masku. Razlog leži u činjenici da imam antitijela, ali to me ne oslobađa odgovornosti koju svi moramo da iskažemo. Da bismo jedni o drugima brinuli, moramo svi jednako da poštujemo mjere bez izuzetka. Specijalni predstavnik Europske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga pitanja na Zapadnom Balkanu Miroslav Lajčak boravio u posjeti Crnoj Gori i tom prilikom se sastao sa predsjednicima države, vlade i parlamenta Milom Đukanovićem, Zdravkom Krivokapićem i Aleksom Bečićem, kao i sa potpredsjednikom vlade Dritanom Abazovićem. Lajčak je na sastanku sa predsjednikom Crne Gore Milom Đukanovićem naglasio da Brisel očekuje da Crna Gora očuva politiku saradnje sa politikama i stavovima Evropske unije i kroz konsultacije u definisanju zakonskih propisa i usaglašavanje sa mišljenjem Venecijanske komisije. Đukanović je podsjetio da je transfer vlasti u Crnoj Gori potvrdio da ovdje postoji novi kapacitet demokratske kulture i ponovio da je odlučnost evropskih političkih snaga u Crnoj Gori da podrži sve što zemlju vodi ka Evropi. Vlada Crne Gore je spremna da se suoči sa svojim najvećim izazovima, ali su je potrebni podrška i jasni indikatori za dinamični napredak u procesu evropskih integracija, poručuje predsjednik vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić, koji je razgovarao sa Miroslavom Lajčakom. Krivokapić je, kako je saopšteno iz vlade, zahvalio Lajčaku na kontinuiranoj podršci, poručivši da je strateški cilj Crne Gore članstvo u Evropskoj uniji. Vidimo svoju budućnost isključivo u Evropskoj uniji, preduzet ćemo sve neophodne korake da opravdamo očekivanja naših građana, poručio je Krivokapić. Lajčak je kazao da mu je drago što nastavlja razgovor iz Brisela sa Krivokapićem, poručivši da su Crna Gora i Zapadni Balkan u samom centru pažnje interesa Evropske unije. Crna Gora je u najboljoj poziciji da postane dio Evropske zajednice, zaključuje predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak na sastanku sa predsjednikom Skupštine Crne Gore Aleksom Bečićem. Oni su se saglasili da je zajednički interes napredak u pregovaračkom procesu, stoga je važno da Crna Gora ostane u potpunosti posvećena postizanju cilja članstvu u Evropskoj uniji. Andrija Mandić, lider Demokratskog fronta, saopštio je novostima da je iznenađen da je premijer Zdravko Krivokapić čestitao lažnoj državi Kosovo dan nezavisnosti. Iznenađeni su, vjerujem, i mnogi koji su podržavali Zdravka Krivokapića na izborima i dali mu tu čast da predvodi koaliciju za budućnost Crne Gore. Pogotovo kada se uzme obzir kako se Krivokapić odnosio kada je uputio čestitku Željki Cvijanović povodom Dana Republike Srpske i kada se dan kasnije pravdao da on u stvari ništa nije čestitao, kaže Mandić.
On ističe da je ovaj Krivokapićev potez veoma opasna i loša poruka za one koji su tako snažno podržali promjene u Crnoj Gori, a posebno najave zaokreta u spoljnoj politici. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, saopštio je da su on i lider Nove srpske demokratije, Andrija Mandić, uputili zahtjev vršiocu dužnosti direktora AMB-a Dejanu Vukšiću i vršiocu dužnosti direktora uprave policije Zoranu Brđaninu da im saopšte ko ih je pratio u Crnoj Gori i Srbiji i da li im je ugrožena bezbjednost. Mandić je na vanrednoj konferenciji za medije u Skupštini Crne Gore kazao da nije prvi put da neko pokušava zaplaši čelnike Demokratskog fronta. Mi smo zatražili i od direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost i od direktora policije koji nas je jučer obavijestio da je primio ovaj naš zahtjev i da se on nalazi na obradi, da nam se procijeni bezbjednost. Mi nismo uplašeni, ali želimo da pošaljemo čitavoj crnogorskoj javnosti jasnu poruku da je naša životna ugroženost evidentna, da je ona pojačana nakon 30. avgusta. Naša namjera, naša želja, naši motivi da nas postaju još jači. Oni su još izraženiji sa ovom činjenicom da se na nas nasrće i da nas se prijeti čak i lišavanjem života. Mi imamo takve prijetnje, nije to nama prvi put da to sada čujemo od ove bande Velje Belivuka ili od ovih Kavčana koji su povezani sa njima iz Crne Gore. Nepoznati počinioci prefarbali su spomen tablu na ulazu Budvanski Stari grad. Na tabli koja je postavljena još 1931. godine piše na uspomenu dolaska hrabre pobjedničke srpske vojske koja poslije junačkih pobjeda oslobodi Budvu na Mitrovdan 8. novembra 1918. godine postavlja opština Budva. Gradonačelnik Budve Marko Carević je poručio da je farbanje spomen table sraman čin pojedinaca zadojenih mržnjom i lažnom istorijom. Oni koji su sebi dozvolili ovakvu drskost i bezobrazluk ne smiju proći nekažnjeno. Koliko god njima tabla smetala, onaj dio istorije ovog grada i van pameti je da pojedinci na svoju ruku prekraju ono što se tada dešavalo. Očigledno da poražene ideologije ne žele da prihvate realnost, pa na sve moguće načine pokušavaju da se podgrijavanjem sukoba i svađa vrate na političku scenu sa koje polako nestaju. Opština Budva će spomen tablu vratiti u prvobitno stanje, a u saradnji sa upravom policije ćemo uraditi sve da vinovnike pronađemo i procesuiramo. Mi treba da se okrenemo u budućnosti, a prošlost ostavimo na miru. Nevjerovatno je da se i u 21. vijeku ovakve stvari dešavaju, kazao je Carević. Lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović reagovao je na prošlonedeljne izjave Mila Đukanovića, ističući da ono što se iz zvaničnog Beograda i zvanične Podgorice radilo 90. godina 20. vijeka prema Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Kosovu, to se do danas radilo i prema Crnoj Gori uz punu saglasnost Mila Đukanovića. Da sam mlađi, rekao bih da se radi o političkom učeniku čiji demokratski pogled na svijet niko ne razumije. Nažalost, mladost mi je prošla pod Đukanovićevom čizmom. Tako, prema mojim riječima, ono što se iz zvanično Beograda i zvanične Podgorice radilo 90. godina 20. vijeka prema Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Kosovu, to se do danas radilo i prema Crnoj Gori uz punu saglasnost Mila Đukanovića, navodi u reagovanju Danilović. Đukanović je, kaže Danilović, tu politiku 90. podržavao svim srcem i punjavo originalnostima koje su ga držale na vlasti 30 godina. Na kraju, to što se radilo nekad iz zajedničkog zvaničnog Beograda, danas se radi za zvaničnog Cetinja, od istog zvaničnika one i ove vlasti. Đukanović je zaboravio da se dobro poznajemo. Bio je i ostao najbolji đak najgorih 90. godina. Bio i ostao, zaključio je Danilović. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović ocijenio je da crnogorski predsjednik Milo Đukanović, suočen sa krahom DPS-a na lokalnim izborima u Nikšiću, ponovo širi mržnju. Vučurović je reagovao na izjavu Đukanovića da Srbija ponovo širi mržnju prema Crnoj Gori. Suočen sa krahom DPS-a u Nikšiću, Milo Đukanović nastavlja sa izjavama kojima pokušava da podigne tenzije, što ga samo još jednom predstavlja kao političara koji je pogubio veze sa realnošću i koji je odavno zreo za odlazak u političku prošlost, kazao je Vučurović. On i dio njegovih pristalica su, kako ističe, jedini koji danas šire mržnju po Crnoj Gori, tako da je politički priglupo ponovo igrati na istu kartu antisrpstva, antipravoslavlja, montenegrinstva.
Očigledno je da, kako je rekao, Đukanović gubi kompas i ne kapira da je priča ugroženosti Crne Gore, opasnosti od Srbije i Vučića i slično potpuno promašena i deplasirana i da takvi spinovi neistine više ne prolaze ni kod najtvrđih glasača DPS-a. Pominjanje vladavine prava razumljivo kod Đukanovića budi strah jer će pravda zakucati na vrata svih koji su uništavali i pljačkali Crnu Goru, poručuje Vučurović. Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, kazao je da je Kosovo ne samo kolijevka srpskog naroda, već i kivot prepun mošti u svetih i da je dio Srbije. Referendum na Kosovu izvršen je 1389. godine na Vidovdan i Kosovo je naprosto za nas ne samo kolijevka našega naroda, to je i kivot prepun mošti u svetih, istakao je srpski patrijarh. Patrijarh Porfirije naveo je da u ovom trenutku fizički država nije prisutna tamo u punom smislu te riječi, ali da je suštinski Kosovo dio Srbije. Kosovo nije samo geopolitičko pitanje za nas, nego je to zaista za nas tema našega identiteta. Ja sam potpuno siguran da, bez obzira na realpolitičke okolnosti koje nisu ni najmanje naklonjene našem narodu, i naša država čini sve diplomatskim i strateškim metodama kako bi se prije svega sačuvao mir i kako bi se učinilo što više za dobro našeg naroda, istakao je patrijarh srpski za RTS. On smatra da niko patriotski raspoložen ne može pomisliti da Kosovo nije dio Srbije. Šest vijekova je Kosovo molitvena priča, molitvena tema za nas Srbe i poslije šest vijekova mi smo ostali na Kosovu i Kosovo je ostalo unutar Srbije. Prema tome, razgovarati o zajedničkom životu da, ali sve mimo toga i izvan toga što se tiče crkve, bilo bi odricanje od našega bića, naglasio je patrijarh Porfirije. On je podsjetio da je postao monah u Dečanima. Njegova svetost je rekao da je po ustoličenju prvi osjećaj i dominantni osjećaj koji ga je držao nekoliko dana i još uvijek nije prestao da traje, jeste osjećanje straha pred velikim izazovima, ali i bremenom koje u principu nosi bilo koji patrijarh. U Palati Srbije održana je sjednica Savjeta za nacionalnu bezbjednost kojim je predsjedavao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Na sjednici se raspravljalo o borbi protiv organizovanog kriminala, korupcije, zatim o vakcini i borbi protiv koronavirusa, novim političkim okolnostima na Kosovu i Metohiji, novim prilikama u regionu, Europi i svijetu. Da kažem svim građanima Srbije da se od nas očekuje na cijeloj zapadnoj hemisferi da budemo ti koji će prihvatiti nezavisnost Kosova i da je to suština manje ili više. Sve staje u jednu rečenicu, ostalo je usput ili manje ili više i nije se mnogo promijenilo. Osim što će sad ta želja biti više izražena i drastičnija nego ranije, Srbija će braniti svoje interese, kazao je srpski predsjednik. Albanske vlasti htjele su da naprave dublji upliv u srpsko stanovništvo, nešto su uspjeli kupovinom ljudskih duša južno od Ibra zbog nedaća, na sjeveru nisu uspjeli apsolutno ništa. Donijet ćemo mjere za neka mjesta da bismo poboljšali položaj naroda, dodaje Vučić. Srbija će insistirati na potpunom sprovođenju briselskog sporazuma i stvaranju zajednice srpskih opština, onako kako je predviđeno sporazumom u Briselu i implementacijom sporazuma 2015. godine. To ćemo da čekamo i pozivamo se na riječi evropskih predstavnika i Miroslava Lajčaka da to što je dogovorano mora biti ispunjeno, kazao je Vučić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom, koji je boravio u posjeti Beogradu. Prije Beograda Lajčak je posjetio Prištinu, a tema razgovora je bila nastavak dijaloga između Beograda i Prištine. Vučić je kazao da je Srbija posvećena dijalogu sa Prištinom kao i da podržava Lajčakove napore da se postigne kompromis. Srbija u dobroj vjeri učestvuje u razgovorima i pregovorima u želji da postoji razumijevanje za njene nacionalne interese, a ne samo interese Albanaca. U skladu sa tim mi smatramo da kompromisni dogovor znači nikome sve. Naša obaveza je da budemo odgovorni i posvećeni za to što neće biti napretku u eurointegracijama ukoliko ne napravimo ozbiljne pomake u razgovorima sa Prištinom, kazao je Vučić. Vučić je rekao da Srbija ne postavlja nikakve rokove, istakao da ishitrena rešenja mogu da izazovu katastrofu. Srbija također očekuje da se ispuni sve što je ranije bilo dogovoreno, kao što je zajednica srpskih opština, kazao je predsjednik Srbije i još jednom podsjetio na trud koji je Lajčak uložio da bi se postigao dogovor. Miroslav Lajčak je kazao da mu je žao što u Beograd ne dolazi češće, ali da je pandemija virusa korona to onemogućila. Moram ponovo da naglasim da je dijalog ključan za obje strane.
strane. Srbija je mnogo napredovala na putu evrointegracija i dijalog to može još više da ubrza. I u Prištini sam poslao istu poruku koju će i ovdje. Države članice očekuju razgovore o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Beograd i Prištine. Kao drugo, države članice Evropske unije očekuju da dvije strane implementiraju sve što je dogovoreno u proteklih 10 godina, kazao je Lajčak. Kao što je i pomenuto, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je razgovarao sa izaslanikom Evropske unije i poručio da kompromisni dogovor znači nikome sve, a svakome dovoljno. Lajčak je poručio da je status quo neodrživ. Priština je nezainteresovana za svaku vrstu ustupaka, kazao je za RTS Dragan Đukanović, predsjednik Centra za spoljnu politiku. Brisel će ovoga puta djelovati u nešto ozbiljnijem političkom smislu u koordinaciji s američkom novom administracijom, kazao je nekadašnji diplomata Zoran Milivojević. Dragan Đukanović, predsjednik Centra za spoljnu politiku i profesor na Fakultetu političkih nauka, rekao je, gostujući u jutarnjem programu RTS-a, da postoji očigledan pokušaj Miroslava Lajčaka da dijalog koji je bio odmrznut polovinom prošle godine stavi u ubrzano stanje. Prema njegovim riječima, političke prilike ne idu na ruku takvom odmrzavanju dijaloga zbog pobjede samoopredjeljenja, čiji lider Albin Kurti kaže da sam dijalog i nije prioritet novih kosovskih vlasti. Tako da mi se čini da u ovom trenutku ne postoji nekakva realna mogućnost da do nekog suštinskog napretka u dijalogu koji se, da podsjetim, vodi već 10 godina i koji je otpočeo 8. marta 2011. godine. Dakle, ne postoji nekakva realna mogućnost da suštinskog napretka u dogledno vrijeme dođe i naravno bez potpune, da kažemo, sinergije između Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, koje do sada nije bilo. Dakle, sasvim je teško očekivati da proces bude unapređen. Govoreći o stavu Amerike i onome što je rekao Matthew Palmer da samo uzajamno priznanje dolazi u obzir, Đukanović kaže da smo to više puta čuli od prethodne Trumpove administracije i to nije nepoznanica. Đukanović kaže da će sada i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države fokusirati da dođe do suštinskog oživljavanja dijaloga. Osvrćući se na Vašingtonski sporazum, smatra da će američka administracija istrajati u potpunoj implementaciji onoga što je dogovoreno i da neće biti nikakvog odustajanja od potpune implementacije. A profesor Slobodan Zečević sa Univerziteta za evropske studije kaže za Radio Televiziju Srbije da se vjerovatno krajem proljeća može očekivati nastavak pregovora Beograda i Prištine i da je to bila suština posjete Miroslava Lajčaka. Lajčak je bio u regionu i razgovarao sa predstavnicima i Prištini i Beograda. Zečević je ocijenio da je riječ o pripremnoj posjeti koja je u stvari željela da na Kosovu utvrdi stanje kako bi oni mogli da uđu u pregovore. Što se tiče ovog dela dolaska u Beograd, jasno je da smo mi spremni koliko sutra da nastavimo pregovor, odnosno vlada Srbije i predsjednik Srbije su spremni u najkraćem mogućem roku da nastave pregovore u Briselu. Problem je Priština, izbor vlade, izbor predsjednika te takozvane države Kosovo, koji će trajati verovatno do aprila, tako da verovatno krajem proleća, početkom leta možemo da očekujemo nastavak pregovora između Beograda i Prištine. To je bila suština, da tako kažem, čitavog tog obilaska. Naravno, Lajčak ima funkciju, a to je posrednik u pregovorima u ime Evropske unije, on želi da održi to svoje radno mesto, da mu produže mandat. Dakle, objektivno nije mnogo postigao u poslednje vreme obzirom na korona, na krizu sa koronavirusom i na neki način želi da pokaže da taj dijalog još uvek, da je još uvek vrlo aktuelan i da čak očekuje vrlo brzo rezultate tog dijaloga. Ocijenio je da će Albin Kurti morati da učestvuje u pregovorima zbog pritiska Brisela i Vašingtona. Navodi da je Lajčak iskazao veliki optimizam da za nekoliko mjeseci može doći do sporazuma Beograda i Prištine. Ja ne mislim da može da dođe do brzog rješenja, obzirom na to da već sljedeće godine nas očekuju izbori u Srbiji. Prema tome, sigurno će to usporiti pronalaženje rješenja između Beograda i Prištine, a drugi razlog je naravno suštinski, a to je status Kosova, jer Albanci očekuju da se prizna nezavisnost Kosova. A ovo što sam ja rekao u politici u stvari je ono što svi znamo, a nećemo da sebi da priznamo. Šta znamo? Znamo da cilj Albanaca nije bio ni 1999. nezavisnost Kosova.
To je samo jedna međufaza. U stvari cilj im je bio da se ujedine s Albanijom, da odcepe ovaj deo teritorije Srbije i da se ujedine s Albanijom. To je njihov krajnji cilj. Zečević se osvrnuo i na izjavu Lajčaka da su već dogovoreni neki dijelovi budućeg sporazuma između Beograda i Prištine. Radi se o tome da kada je riječ o nestalim licima, postoje određena mjesta gdje se sumnja da se nalaze grobovi ljudi koji su likvidirani tokom operacija OVK. Ta mjesta su trebala da budu otkopana, da se pronađu ti ljudi i da se saopšti porodicama šta se sa njima dogodilo. To prištinske vlasti nisu uradile. Vjerovatno Miroslav Lajčak, kako govori o nestalim licima, misli na te slučajeve, zaključuje Zečević. Beograd očekuje snažno i nedvosmisleno djelovanje partnera na suzbijanju ambicija vlasti u Prištini i Tirani o stvaranju Velike Albanije, kazao je ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković u obraćanju Odboru za Europsku uniju Njemačkog Bundestaga. Selaković je upozorio da zabrinjavaju sve brojnije aktivnosti koje sinhronizovano i otvoreno sprovode vlasti u Prištini i Tirani na realizaciji ove ideje. To je prijetnja ne samo za Srbiju, već i za stabilnost čitavog regiona. Neophodno je da svi zajedno shvatimo ozbiljnost i dugoročnost prijetnje koje je naš region izložen od promotera projekta Velike Albanije, kazao je Selaković. On je istakao da Srbija, čiji je spoljnopolitički prioritet punopravno članstvo u Evropskoj uniji, ostaje posvećena dijalogu sa Prištinom pod okriljem Unije, ali da je problem u ovom procesu nedostatak povjerenja. Selaković je rekao da rezultat dijaloga sa Prištinom treba da bude kompromisno održivo rešenje, prihvatljivo za obje strane i u interesu svih, i Srba i Albanaca. On je naveo da će Srbija insistirati da Priština ispuni svoje obaveze i da se formira zajednica srpskih opština, jer to znači bolji i bezbjedniji život za Srbe na prostoru Kosmeta, kao i da će nastojati da očuva svoje pravoslavno kulturno nasljeđe koje je od nemerljivog značaja za cijelo hrišćanstvo. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Petar Petković je rekao da međunarodna zajednica mora hitno i oštro da reaguje na najave Aljbina Kurtija o stvaranju zakonskih osnova za stvaranje Velike Albanije. Petković je podsjetio u saopštenju da je takozvana Velika Albanija fašistički koncept koji podrazumijeva nasilno prekrajanje granica i stvaranje etnički čistog albanskog prostora na račun susjednih država i naroda. Svaki korak u tom pravcu značio bi potpaljivanje novog burata baruta na Balkanu. Međunarodna zajednica mora hitno da reaguje na nagovještaj velike nevolje i tragedije čije Kurti vjesnika davanje vjetra u leđa velikoalbanskom projektu ne može izroditi ništa dobro, kazao je Petković. Petković ocjenjuje da Kurti, najavljujući stvaranje zakonskih osnova za referendum u ujedinjenju samoproglašenog Kosova i Albanije, odnosno o stvaranju takozvane Velike Albanije, ne ruši samo međunarodno pravo, već i svaku mogućnost stvaranja trajnog mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov saglasili su se da kancelariju visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini treba zatvoriti i ne slati novog predstavnika koji inače nisu do sada imenovani shodno aneksu 10 Dejtonskog sporazuma. Dodik je u telefonskom razgovoru sa Lavrovom još jednom zahvalio za nedavnu posjetu, a šef ruske diplomatije je rekao da mu je bilo veoma drago što su se susreli uprkos tome što je, kako se navodi, Ukrajina neosnovano pokušala da napravi senzaciju u vezi sa ikonom za koju nisu uspjeli da utvrde ništa od onoga što su tvrdili, prenio je Tanjug. Iz Dodikovog kabineta je saopšteno da je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine informisao Lavrova da je u Republiku Srpsku stiglo 20.000 vakcina Sputnik V, a da će dodatnih 20.000 stići ovog vikenda. Ruski šef diplomatije je obećao da će se lično potruditi da se ubrza dostava vakcine za Republiku Srpsku, koja je potpisala ugovor za nabavku 1,2 miliona doza, kako bi što prije započela masovna vakcinacija, objavila je Srna. Dodik i Lavrov razgovarali su i o daljem napretku saradnje Republike Srpske i Bosne i Hercegovine sa Rusijom na svim poljima, od ekonomije, poljoprivrede, energetike do obrazovanja i kulture. Sagovornici su, navodi se, zaključili da nema otvorenih pitanja između Bosne i Hercegovine i Rusije. Umirovljeni episkop Zahumsko-Hercegovački i Primorski gospodin Atanasije sahranjen je na groblju manastira Tvrdoš. Ispred sabornog hrama Svetog Preobraženja u Trebinju služena je liturgija kao i opijelo, a potom je povorka krenula do manastira Tvrdoš. Brojni vjernici, sveštenstvo i najviši zvaničici Republike Srpske i regiona oprostili su se od vladike koji u četvrtak preminuo od posljedica koronavirusa.
Sahrani su prisustvovali predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, predsjednik vlade Crne Gore Zdravko Krivokapić sa ministrima, princ Filip Karađorđević sa porodicom, crkveni velikodostojnici sa svih strana i brojni vjernici kako iz Hercegovine, tako i regiona. U Hercegovini je povodom upokojenja vladike Atanasija proglašena dvodnevna žalost. Od vladike Atanasije oprostili su se arhijereji Srpske pravoslavne crkve, njegova svetost, patrijar srpski gospodin Porfirije, kao i vladika Budimljansko-Nikšićki i administrator mitropolije Crnogorsko-Primorske, gospodin Joanikije. Njegova svetost, patrijar srpski Porfirije, poručio je da su tamo gdje je bio blaženo počevši vladika Atanasije bili i sveti oci učitelji crkve, tamo je bio Hristos raspet i vaskrsli, čijom silom je vladika Atanasije hrabrio, čuvao, podizao i hranio sve koji su bili u nevolji. Patrijarh je u proštajnom pismu koje je nakon opela episkopu Atanasiju ispred sabornog hrama pročitao mitropolit Dobrobosanski Hrizostom, istakao da je u svete Justine i Nikolaja vladika Atanasije najplodniji vjerovatno u svijetu, najpriznatiji i najpoznatiji srpski bogoslovski i naučni pisac. Blaženo počevši episkop Zahumsko-Hercegovački Atanasije bio je poznat svim Božjim crkvama na planeti kao veliki teolog, a njegove zasluge su ogromne na polju pismenosti, bogoslovskih djela i ostvarenja, kazao episkop Budimljansko-Nikšićki gospodin Joanikije. Nemamo mi više teologa takvog velikog znanja koji su uronili u svetotačko predanje, da će Bog da ih bude. Posle svetog vladike Nikolaja imali smo vladiku Amfilohije i vladiku Atanasija, kazao episkop Budimljansko-Nikšićki i administrator mitropolije Crnogorsko-Primorske gospodin Joanikije. Episkop Zahumsko-Hercegovački Dimitrije kazao je da je blaženo počivši vladika Atanasije bio epohalna i proročka ličnost i čovjek velikog glavlje, hrabrog i čistog srca. Svi treba da zahvalimo Bogu što smo imali takvog pastira u Hercegovini, kazao je vladika Dimitrije u besjedi ispred sabornog hrama u Trebinju. London se neprekidno drži kruga antiruske linije i nastavlja sa neutemeljenim napadima na Moskvu, zbog koji su bilateralni odnosi spali na najniži nivo, kazao je ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov. Tokom proteklih nekoliko godina britanska vlada se čvrsto drži utvrđene antiruske politike praćene stalnim pritiskom sankcija, kazao je Lavrov u intervju za časopis Ruskaja misl. Lavrov je također istakao da bez obzira na članstvo u Evropskoj uniji britanske vlasti neprekidno preduzimaju apsolutno neopravdane napade na Rusiju koristeći tvrdu antirusku retoriku. Kao rezultat toga bilateralne interakcije uglavnom došao kraj, povjerenje je izgubljeno, dok je stepen odnosa na tački smrzavanja, precizirao je Lavrov. On je ponovio da je Britanija nakon Brexita uvela 3 puta sankcije ruskim zvaničnicima i organizacijama. U međuvremenu dodao je Moskva na Brexit gleda kao na unutrašnju stvar Ujedinjenog kraljevstva i Evropske unije. Kremlj uzima u obzir prijetnju uvođenja dodatnih sankcija protiv Rusije i razvija različite scenarije radi zaštite interesa građana i poslovanja, kazao je portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov. On je prokomentarisao medijske navode o tome da bi Washington mogao da uvede sankcije protiv brojnih ruskih preduzetnika i ruskog državnog duga u vezi sa optužbama ruskih vlasti za navodnu upotrebu hemijskog oružja. S tim u vezi odgovorio je na pitanje da li će Moskva uvoditi recipročne sankcije protiv američkih biznismena, rekavši da se Kremlj nada da će, kako je rekao, suludi američki pozivi da se ruskim biznismenima uvedu sankcije ostati samo na medijskim stranicama. Prvo, niko do sada nije uveo sankcije protiv ruskih biznismena. Naravno, mi se nadamo da će takvi, tako reći, suludi pozivi ipak ostati samo na medijskim stranicama i da neće zaživjeti u američkom establishmentu. Stoga, teško da su u ovom slučaju prikladne hipotetičke diskusije. Hajde da ipak sačekamo i vidimo kako će se situacija razvijati, rekao je Peskov. Rusija poziva Sjedinjene Američke Države da se ne samo riječima već i djelima ne miješaju poslove drugih zemalja, izjavila je portparolka Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova, komentarišući izjavu američkog državnog sekretara Antonija Blinkena o tome da Washington odustaje od prisilnog nametanja demokratije. Pozivamo tim State Departmenta da ne riječima već djelima odustanu od pokušaja miješanja unutrašnje stvari drugih država, bez uzimanja u obzir poštovanja interesa partnera, naznačeni plemeniti ciljevi ostaće samo deklaracija, ali mi ćemo pratiti, treba da pružimo podršku kolegama u njihovom pomaku ka konstruktivnosti i realizmu, kazala je ona. Mnogo toga što je rekao državni sekretar zvuči naravno ispravno, teško je ne složiti se sa njegovom tezom da se demokratija ne može silom nametati, međutim obrazloženje
pitanje izaziva ljutnju. Ako se pažljivo pročita govor, ispostavlja se da se ne smiju svrgavati vlade u drugim zemljama, ne zato što je to grubo kršenje međunarodnog prava u suštini zločin, već zato što je to preskupo za američki budžet koji, kao što svi znaju, trenutno puca po svim šavovima, kazala je Zaharova. Uvaženi gledaoci, pratili ste Sedmicu Plus. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu, isto vrijeme, sa nekim novim pričama i nekim novim informacijama. Laku noć i prijatno večer.